U okviru projekta prekogranične saradnje Srbije i Bosne i Hercegovine opštinu Požega danas je posetila delegacija opštine Sokolac. Projekat koji je spojio ove dve opštine otvara mogućnosti za ostvarivanje saradnje kroz različite oblasti. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica zadovoljan je radom Požeške opštine. Istakao je brojne mogućnosti saradnje ove dve opštine, a posebno je iskazao zainteresovanost za saradnju u oblasti dualnog obrazovanja. Mi smo inicirali ovaj sastanak, to jest raspitivali smo se kod nekoliko opština koje gravitiraju ovamo bliže Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, koje su zainteresovane za saradnju kad je u pitanju projekat prekogranične saradnje država Srbije i Bosne i Hercegovine. Tu smo naišli na razumijevanje predsjednika Nikitovića i njegovih saradnika i danas smo upriličili ovaj sastanak. Mi smo, pored ovo prekogranične saradnje, razgovarali smo i o mogućnosti privredne saradnje, a posebno saradnje kad je u pitanju i oblast obrazovanja, kad je u pitanju i dualno obrazovanje. Mi smo zainteresovani. Sigurno ćemo nastaviti saradnju u narednom periodu i po pitanju, kad je u pitanju privreda, kad je u pitanju prenošenja, nama je dovoljno da se prenesu iskustva koje možemo vidjeti ovdje što je se uradilo, posebno kad su u pitanju industrijske, to jeste poslovne zone, što im imamo u planu, radimo na dvije, jednoj industrijskoj, jednoj poslovnoj zoni i kad je u pitanju proizvodnja energije iz obnovljivih izvora. Predsjednik opštine Požega Đorđe Nikitović također je iskazao zadovoljstvo posjetom delegacije iz Sokolca i činjenicom da je opština Požega deo ovog projekta. Naravno da nam je drago što ćemo učestvovati u jednom lepom projektu sa jednom opštinom iz Republike Srpske. Osim razgovora o prekograničnoj saradnji, gospodin Bjelica je pomenuo da smo pričali o dualnom obrazovanju. Opština Požega, znamo sami da je jako razvila taj princip obrazovanja. Mi ćemo naravno našim dragim prijateljima, slobodno mogu reći prijateljima iz Sokolca, pomoći da i oni uspostave taj način. To je dobro naravno zbog naših najmlađih, zbog naših učenika, zbog njihove budućnosti. Ja ne mogu da sakrijem oduševljenje što sam danas u prilici da ugostim načelnika Bjelicu i njegov fenomenalan tim. Isto tako mogu reći da je zaista mlada ekipa. Ono što mogu reći da sam 2019. godine zaista bio u Sokolcu i uverio se da su zaista tamo fantastični, izvanredni ljudi. I ovo je još jedna prilika da sa svojim timom posjetim opštinu Sokolac u narednom periodu i drago me što će ova saradnja, vidim, zasigurno izrasti jedno veliko prijateljstvo između naše dve prelepe opštine. Pored predstavnika opštine Sokolac, u poseti su danas bili i predstavnici rukovodstva Razvojne agencije Istočno Sarajevo, koji također u budućoj saradnji ove dve opštine vide brojne mogućnosti, naročito u oblasti turizma. Mi kao Gradska razvojna agencija grada Istočno Sarajevo, koja ima 6 opština u svom sastavu, za opštinu Sokolac smo planirali da pripremimo projektnu aplikaciju, implementiramo jedan projekat iz oblasti turizma. Naša partnerska opština iz Srbije je odabrana kao opština Požega i vrlo smo srećni što danas imamo priliku da kao delegacija opštine Sokolac i Gradske razvojne agencije gostujemo kod predsjednika opštine i da dogovorimo neke određene detalje u kom smjeru će ići sama priprema aplikacije i naše dalje zajedničko djelovanje. Ovo je samo prvi u nizu sastanaka koji će se održati između opština Požega i Sokolac u narednom periodu u cilju uspostavljanja što bolje prekogranične saradnje.